Opštinsko veće donelo je odluke o raspodeli sredstava nakon sprovedenih konkursa za subvencionisanje poljoprivredne proizvodnje. Iz Opštinskog agrarnog fonda subvencionisat će se voćarstvo, prerada na gazdinstvu i kamate za poljoprivredne kredite, kaže Marko Stojanović, predsednik Skupštine opštine. Mi smo nastavili naš dugogodišnji trend pomoći našim poljoprivrednicima i ne samo da važimo za opštinu u okruženju koja najviše pomaže naše poljoprivrednike, već i jeste stvarno tako. Danas smo imali odluku na osnovu tri konkursa. Prvi je konkurs za podizanje zasada višegodišnjeg voća. Tu smo preko 7 miliona odvojili za naše poljoprivrednike i oko 120 nosioca gazdinstva je dobilo pomoć od 80% za nabavku sadnog materijala. Drugi konkurs je subvencionisanje kamate kredita vezano za poljoprivrednu proizvodnju ili uređenje objekata za stočarstvo. Tu smo ove godine odvojili 4 miliona dinara, oko 3,5 miliona je utrošeno, 55 gazdinstva je konkurisalo na osnovu tog konkursa. Treći konkurs koji je danas bio na dnevnom redu je kupovina opreme za preradu na gazdinstvu i mi smo to najavljivali i ove i prošle i preprošle godine da hoćemo da uložimo više novca za preradu na gazdinstvu kako bi naši proizvođači uvećali cenu svog proizvoda, da ne prodaju sirovinu, već da prodaju poluproizvod ili gotov proizvod. Ostao nam je još jedan konkurs vezano za mlečno govedarstvo koji će biti verovatno na sledećem veću. Na sednici veća bilo je reči i o konkursima za stipendiranje učenika i studenata. U svom budžetu opština će izdvojiti novac kako bi pomogla najtalentovanije mlade ljude, kao i one iz socijalno ugroženih i višečlanih porodica i prvi put ove godine Brucoše, rekao je Branislav Josifović, zamenik predsednika opštine. Danas smo na sednici opštinskog veća usvojili tekstove konkursa i javnih poziva za donošenje stipendija za učenike i studente sa teritorije naše opštine. Kao i svake godine, i ove godine smo raspisali konkurs za izuzetno nadarene studente, za izuzetno nadarene učenike, za studente iz socijalno ugroženih porodica i novu stipendiju od prošle godine za učenike i studente iz porodice sa troje, četvoro i petoro dece. Javni poziv ide za deo stipendiranja učenika i studenta iz jednoroditeljskih porodica, dece koji su bez roditeljskog staranja i učenika i studenta sa invaliditetom ili hroničnim bolestima. Ove godine smo nastavili trend da uvodimo nove stipendije. Po prvi put ove godine raspisujemo javni poziv za stipendiranje Brucoša, studenta prve godine fakulteta, državnih fakulteta, koji su u svom srednjoškolskom obrazovanju stekli Vukovu diplomu, jer smo imali problem da svaki godin nekako tu izuzetno uspešnu i nadarenu decu ispustimo te prve godine studije i ne pomognemo im finansijski. Ove godine smo uspjeli da izmenom odluke o finansijskoj podršci porodicama sa decom uvedemo i tu stipendiju. Evo pozivam i te studente da se jave. Tekstovi konkursa biće objavljeni na sajtu opštine Knjaževac. Rok za prijavu je 15 dana, visina stipendije za studente je 6.500 dinara, a za učenike 3.250 dinara. Većnici su se tokom svog šestog zasedanja bavili i pojedinačnim zahtevima građana za lečenje dece, pomoć u građevinskom materijalu ili naknadu štete od ujeda pasa lutalica.